Alena Kurspahić izabrana je za glavnu disciplinsku tužiteljicu Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Kurspahić je do sada bila na poziciji vršioca dužnosti disciplinske tužiteljice. Osim nje kandidati su bili i Adin Hidić i Mirza Omerović. Nadležnost Ureda disciplinskog tužioca je prvenstveno zaštita integriteta pravosudne funkcije. Ovu zaštitu ostvarujemo kako kroz vođenje disciplinskih postupaka protiv nosilaca pravosudnih funkcija, tako i kroz zaštitu sudija i tužilaca od neosnovanih pritužbi. Dobar rad ureda je interes kompletnog pravosuđa i ja se iskreno nadam da ćemo svi zajedno nastaviti takvim putem.